Evo, Dušane! Bar do ove, Dušane. Pozdravimo Ducelju! Na broju dva, poslije njega ide Benjamin. Evo me! I je li spreman? Bitno je ovaj da se ovom pozva, ne moraš ni dobiti nešto je. Tako? Uđi ko svojega sebi je. Poslije Dušana Lukića ide Benjamin. Poslije Benjamina Zeko. Dobar Ducelja! Yeah! Action!
Ajmo navijači da gradite Ducelju, Cigana i Vakša, dobra ložnja, lijepa za oko, čestitamo im, otkači, otkači dolazi Benjamin, a posle Benjamina Zeko. Da čujemo dužinu, brzo ćemo premjeriti. I Stanimir pomaže ovdje, hvala mu. Marko Đukić, ej! Ljudi! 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 Ljudi!